أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje koji nas je počastio da smo od umeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Na njega salavat i selam donosimo i moleći gospodara nebesa i zemlje da budemo od onih robova njegovih koji istinski vole i slijede Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Gospodara molimo da nas pomogne i počasti da ustrajemo na putu dobra i molimo gospodara svih svjetova da budemo od onih robova njegovih s kojima će on biti zadovoljan na dan susreta sa njim uzvišenim. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa čitanjem hadisa iz zbirke Sahih hadisa imama Buharije u želji i u nastojanju, u nijetu da budemo od onih ljudi koji se približavaju Muhammedu alejselamu i uzimaju svjetla od njegovog sunneta i mijenjaju svoj život nabolje sa ciljem, sa nastojanjem da nas to dovede do Allahovog zadovoljstva. Jer vrata koja vode do Allahovog zadovoljstva vode preko ljubavi, preko slijeđenja sunneta poslanika sallallahu alaihi wasallam. Moram naglasiti za naše prijatelje koji nas gledaju preko YouTube kanala i na ovaj virtualni online način da smo imali jednu specifičnu situaciju u četvrtak kada smo snimali halku hadisa i ovo je jedan naknadni snimak, jer zbog tehničkih razloga nismo uspjeli da sačuvamo halku koju smo tu noć snimili, tako da oni koji su bili tu znaju da je hal bio u džamiji drugačiji, a sada se mi nalazimo u mešćidu sami i evo želimo da snimimo ovu halku želeći Allahu zadovoljstvo i želeći da čuvamo kontinuitet sa našom braćom i sestrama koji nas gledaju, pogotovo van BiH i koji znamo da se raduju svakoj od ovih naših druženja i predavanja i molim Allah da nas učvrsti na putu dobra. I zbog toga ćemo da pročitamo današnji hadis koji smo pripremili, koji smo čitali protekli četvrtak ovdje u našem tabačkom mešćidu. A jedna važna osobina braćo i sestre svakog vjernika je ustrajnost na putu dobra. I uvijek postavimo sebi pitanje zašto je važno da vjernik bude ustrajan. Zato što onaj koji bude ustrajan svojih 5, 10, 20, 100 godina koliko Allah odredi dunjaličkog života, ustraje na putu dobra, on zaslužuje džennet i Allahu nagradu zato što on bi bio takav kad bi do sudnjeg dana poživio. A nevjernici će ići vječno u džehennem zato što bi vječno, kad bi do sudnjeg dana poživjeli, on bi negirali gospodara svih svjetova. I zato nam je važno, braćo i sestre, da ustrajavamo na putu dobra. Nije lako, nije jednostavno, ali dobro mora da nam bude navika, da bude naš način života. Pa i kad se ovo desi neka greška, neki propust, kad insan propusti namaz, neka ga naklanja, kada insan uradi neki grijeh, neka se za grijeh pokaji, kada nam se desi situacija da možda smo neko dobro propustili da učinimo, nemojmo da zanemarimo priliku da to dobro opet učinimo. I zato smo mi evo danas tu da snimimo halku za našu braću i sestre koji nas gledaju preko YouTube kanala i koji za nas uče hajli dove. Allah daje bereket zahvaljujući dovama onih koji nas slušaju i koji nas gledaju, a srca vjernika su blizu bez obzira gdje se nalazi na bilo kojem kraju ovoga našeg dunjalka. 25. novembar je dan koji smo ovih datum koji smo ovih dana obilježavali, dan državnosti i važno je da budemo svjesni koliko je domovina bitan okvir koji nas čuva. Naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nikada nije negirao ashabima njihov nacionalni identitet. Bilo je ashaba koji nisu bili Arapi, iako je većina ashaba, naravno, koji Muhammed a.s. Arapi su bili, ali ashabi koji nisu Arapi bili, poslanik a.s. im je taj identitet njihov spominjao, po njima ih je nazivao i cijenio taj njihov identitet. Zato imamo slučaj da Selman el Farisi, Selman Perzijanac, svi su ga poznavali kao takvog, Bilal el Habeši, Bilal Habešija, ashab koji je bio iz Etiopije, današnje Etiopije, tadašnje, odnosno Abesinije, svi su ga zvali Bilal el Habeši, Suhejb el Rumi, ashab Muhammed a.s. koji je bio porijeklom iz Vizantije. Dakle, Muhammed a.s. nikada nije negirao ashabima svojim taj nacionalni identitet. Samo mi muslimani znamo, nacionalni identitet je važan, to je okvir koji nas čuva i mi bosanski muslimani toga treba posebno da budemo svjesni. Ali s druge strane, nikada jedan musliman
Bošnjak neće dopustiti da mu nacionalni identitet bude veći i preći od vrijednosti vjere u smislu trebamo čuvati svoj identitet, ali nikada ne smijemo pristajati na to da nam je nešto važnije i veće nama kao muslimanima od našeg vjerskog identiteta. Zato mi svoj identitet čuvamo vrijednostima koje smo naslijedili od naših predaka, dobročinstvom, dobrotom, onim merhametom kojeg imamo, ali ovdje skrećem pažnju omladini važnu jednu stvar. I to je možda krajnje vrijeme u ovim izazovnim vremenima u kojima se nalazimo, da to shvatimo je jedan kuranski ajet kojem Allah kaže Muhammedur Rasulullah, Muhammed je Allahu poslanik. وَالَّذِينَ مَعْهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ. Oni koji su sa njim, koji su uz Muhammed a.s., oni su oštri prema dušmanima, prema onima koji ne dijele njihov identitet, koji im ne žele dobro. A milostivi su prema onima drugim muslimanima, između sebe. E mi kao narod ovu paradigmu moramo da mijenjamo. Često imamo osjećaj da mi između sebe pokazujemo oštrinu, žestinu, nerazumijevanje, razjedinjavanje, zlobu, zavidnost, pakost. Iako imamo isti identitet, iako istom pripadamo narodu, iako istu kiblu imamo, iako istu knjigu slijedimo, iako istog poslanika volimo i njegov sunnet slijedimo, to je nevjerovatan jedan fenomen. A često se zna desiti da budemo možda ponizni, snishodljivi prema onima koji su dušmani, neprijatelji našeg naroda. Kad će se to promijeniti? To će se promijeniti kada uđe istinska vjera u naša srca. Jer Allah u Kur'anu nas objašnjava kakvi su oni, koji su to ljudi koji imaju tu dimenziju života. Da su blagi, milostivi prema vjernicima, prema onima koji su pripadnici njegovog korpusa i tabora, njegovog naroda, a da su oštri prema dušmanima. Koji su to? Oni koji slijede Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I sura Muhammed dolazi u Kur'anu nakon sure Feth. Sura Feth znači pobjeda, a sura Muhammed dolazi odmah nakon, sura Feth dolazi nakon sure Muhammed. Pardon. I kao da nas uzvišeni gospodar želi naučiti da pobjeda dolazi kada usvojimo vrijednosti kojima nas učio poslanik sallallahu alaihi wasallam. A on nas je naučio mnogim vrijednostima i to je ono što u danu državnosti moramo da stalno ponavljamo. Narod koji doživi 11 puta genocid, ima neki problem i ima neku situaciju u svom razumijevanju života koju mora da mijenja. Mora se buditi svoga nemara i svoga sna. Mi volimo svoj narod, mi ne osuđujemo svoj narod i mi treba da, mi kao Bošnjaci koji dominantno smo ti dominantni u našoj domovini i dijaspori koji nas gledaju, iako mi volimo svakog muslimana koji nas gleda bez obzira kojem narodu pripadao, ali govorimo ovdje za nas Bošnjake, narod kojim se to desi više puta da mu dušman čini tako strašne zločine, mora da se dobro pogleda sebi u oči. Jer gledajte, braću i sestre, mi smo dobar narod, mi smo plemenit narod, mi smo merhametli narod. I mi imamo ovu dimenziju sunneta Muhammeda a.s., blagost, milost, merhamet, ljubav. Muhammed a.s. je milost svim svjetovima. Ali nas vjera naša uči i poslanik s.a.s. da merhamet koji nema granica i da milost koja nije na pravi način usmjerena prema ljudima postaje jednu trenutku naivnost. Pogledajte pojedinca koji samo ljudima daje dobro i ni na koji način nema granicu da ima poštovanje prema sebi. Neće ga cijeniti ni oni kojima čini dobro u smislu, iskoristit će ga, bit će naivan, smatrat će ga naivnim drugi ljudi i neko će zloupotrijebiti njegovu dobrotu. Na nivou pojedinca je tako. Onaj koji je dobar u smislu da ne razumijeva da ga ljudi koristi, nije razumio vjeru na pravi način. Narod koji je dobar u smislu da ne shvata da ima dušmane koji mu dobro ne želi i svaki put on pruža ruku i svaki put on potiče priču o tome da treba da se živi. Naravno, mi živimo zajedno sa dobronamjernim ljudima, ali kao narod mi moramo da poštujemo sebe. Ili kada mi poštujemo sebe, onda će da nas poštuju naši dušmani. E mi smo ovaj ajet u potrebi kao narod da primijenimo. Prema dušmanima smo oštri. U smislu imamo granicu. Ovo su vrijednosti koje ne damo. Ovo je crvena linija ispod koje ne idemo. Genocid je nešto što se desilo našem narodu. To mi ne želimo da povlačimo to i da kažemo u redu, mi ćemo pristati na vaše uslove. Navodim u najširem mogućem smislu, kada kao narod dobivamo poštovanje, kad postavimo granicu, kad postavimo limit, kad postavimo neko poštovanje sebe u odnosu prema drugima. A u odnosu između sebe da milostivi budemo.
Nažalost, mi danas imamo situaciju da mi jedni s drugima smo kao rogovi uvreći, a u odnosu prema onima koji nam ne žele dobro, nemamo možda dostojanstva i ponosa. E to mi moramo da mijenjamo iz džamija prije svega. Na koji način? Kroz ovaj kuranski ajet. Muhammedur Rasulullah. Ako istinski slijedimo Muhammeda, sallallahu alaihi ve sellem, kada ta vjera uđe u naša srca, kada sunnet njegov budemo primjenjivali, tada će nam Allah kao posljedicu toga, kao plod toga, dati da mi budemo između sebe čvrsti, jedinstveni, milosti, da na putu dobra zajedno sarađujemo, a da prema onima koji nam ne žele dobro imamo jasan stav i odlučan da kažem odnos poštovanja, jer onaj čovjek i onaj narod koji ne poštuje sebe ne može dobiti poštovanje drugih ljudi. I zato nam je bitno da dan državnosti na pravi način i u vjerskom smislu ne mogu reći obilježimo, nego da ga tretiramo kroz vjerski tekst, zato što je naš narod, bosanski muslimani, najveću vrijednost u svom identitetu ima svoju vjeru u islamu. Mi to vjernici znamo. A u isto vrijeme, najveća smetnja našim dušmanima je to što smo mi muslimani. To je najveći trn u oku onima koji ne želi da mi postojimo na ovim prostorima. I zato nam je jedini put da opstanemo, da jačamo svoju vjeru, svoju duhovnost, svoju vezu sa Allahom, svoj džemat, svoje safove, svoju zajednicu. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne, da budemo istinski duhovno jaki, intelektualno, materijalno, u svakom mogućem smislu, da nas uzvišeni gospodar na tom putu pomogne. Amin, rabbel alamin. Da proučimo sada dovu il fatihu pred duši imamu Buhariću, hadijsku zbirku čitamo. Ridan lillah il fatiha. Došli smo do 908. hadisa kojeg čitamo u zbirci imama Buhari. 908. hadis glasi ovako. Hadethena Adem, kale hadethena ibn Ebi Zib, kale Zuhri, an Sa'id, u Ebi Selemete, an Ebi Hurerete, radijallahu anhu, ennehu kale. Pričao nam je Adem i kazao da je njemu pričao ibn Ebi Zib, koji je rekao da mu je prenio Zuhri od Sejida i Ebu Selemi. A ovaj od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da je rekao Ebu Hurere radijallahu anhu, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam je kulu. Ebu Hurere govori, čuo sam poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako kaže, iza uqimati salatu fela te'tuha tes'aune, wa tuha temšune alaikumu sakinetu, fema edraktum fesallu, wama fatekum fatimu. Ebu Hurere dakle prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao, kada se uspostavi namaz nakon ikameta, iza uqimati salatu, ikamet je proučen i počeo je namaz da se klanja. Dakle, krenuo je džemat, svi su na svojim mjestima, svi su kao jedan. Kaže poslanik alaihi salatu wasalam, nemojte nakon toga da hrlite, da žurite na namaz, ako niste već stigli na vrijeme, nego priđite polako hodajući, mirnim, smirenim korakom, smirenošću priđite u namaz. I onda kaže, ono što ste propustili od namaza, ono na što stignete, klanjajte. Ono što ste propustili, to ćete da nadoknadite. Ovaj hadis poslanik sallallahu alaihi wasalam je kazao jedne prilike nakon što je on čuo, kada je bio u namazu i predvodio namaz kao imam, čuje glasove na namazu, kako su neki ljudi kasnili na namaz i čuje glasove, žamore čuo u džematu, i nakon što je završio namaz i preselamio, pitao ashabe zašto se čula ova buka, šta je bio razlog vaše rasprave, nesporazuma, zašto se desio ovaj žamor. Onda su neki ashabi kazali, oni su zakasnili na namaz, pa su oni se priključili džematu, požurili su, pa su napravili žamor u džematu. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam kazao ovaj hadis u smislu da kad krenete na namaz, nemojte da trčite, da hrlite da biste stigli, nego polako, dostojanstveno pristupite namazu. Pa na što stignete, klanjajte sa imamom, što ste propustili, slobodno nadoknadite, insan će imati nagradu potpunog džemata, čak i kada bi stigao na zadnji rekat. Tome nas uči naš poslanik alejhi salatu vesselam. To je dakle povod nastanka ovoga hadisa. Ovdje imamo dvije dimenzije važnosti i vrijednosti ovoga hadisa poslanika sallallahu alejhi vesselam. Prva je, u jednom drugom hadisu poslanik alejhi salatu vesselam kaže, kada neko nanijeti, naumi da dođe na namaz, dakle, krenuje na namaz, uzeo abdest i krenuo na namaz. A ulema nas uči kakav hudur i svijest o Allahu čovjeku bude u abdestu, takva će on biti svijest na namazu. I pogledajte neko naše iskustvo, kad klanja čovjek neki namaz, već dva, tri namaza klanjao sa jednim abdestom.
uvijek je nekako taj posljednji namaz manje ga doživi nego onaj prvi kada je svjež abdest, kada tek možda kada je insan obavio fiziološku potrebu i kada se osvježio svojim abdestom i kada dođe sa abdestom koji je još uvijek na njemu se tragovi osjeti. Svijest u abdestu odredi svijest u namazu. Zato je važno i lijepo da insan bude uvijek pod abdestom i lijepo je da insan, ako je mogućnosti da za svaki namaz mijenja abdest kako bi ojačao svoju svijest u namazu. Poslanik alejhi salatu vesselam u jednom hadisu koji bilježi ima Muslim kaže kada čovjek nanijeti da uđe u namaz, da krene na namaz, on je već u namazu. Dakle, sama namjera da čovjek ide u džamiju, da klanja namaz, on je već u stanju namaza u smislu svijesti o Allahu. Pa kažu, lema ne priliči čovjeku koji je već simbolički u namazu, da on trči na namazu. Da on ubrza svoj korak. Kao što se namaz obavlja polako, dostojanstveno, isto tako korak u džamiju kada se uđe treba da bude dostojanstven i sa smirenošću. To je jedna dimenzija. A druga dimenzija jeste, ukazuje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem na edeb dolaska na namaz, na edeb i poštovanje dolaska u Allahu u kuću i na edeb dolaska pred Allaha, gospodara svih svjetova. Mi znamo kad krenemo načelniku, šefu, direktoru, predsjedniku, nekom uglednom građaninu, nekome koji nam je bitan da nam nešto u životu možda i pomogne, da mi prilazimo toj osobi sa punom dozom poštovanja, lijepo se obučemo, lijepo govorimo, vodimo računa o svojim riječima, vodimo računa o svome pogledu, o svome koraku, o tome gdje stojimo, kako stojimo. Mi vodimo računa o tim stvarima. E ovdje nas Muhammed a.s. uči, vi dolazite na namaz pred gospodara svih svjetova koji je vladar svih tih šefova, direktora, načelnika, premijera, direktora, svih oni koji su vama u očima veliki, važni i bitni. Uči nas poslanik a.s. da poredam u svome srcu stvari na pravi način. Kome Allah bude na prvome mjestu, sve će mu ostalo u životu biti na pravome mjestu. Popravi svoj odnos, kaže Hazreti Alija, sa Allahom, Allah će popraviti tvoj odnos sa drugim ljudima. I kad razmišljamo nekad o halu kojem se mi kao ljudi, pojedinci, nađemo, možda je glavni uzrok svih naših problema, korijen problema, najčešće da smo oslabili vezu sa Allahom Dželešanom. Pogledajte, kad dojača naša veza sa Allahom, kada budemo svjesni gospodara, kada osjetimo njegovu milost prema nama, kada se stidimo blagodati koji nam daje, kada osjetimo njegovu ljubav prema nama, kada osjetimo kako nas čuva, kada osjetimo kako nas pokriva, iako nas ljudi ogovaraju i ne spominju po dobru, iako nam ljudi ne žele dobro, kada osjetimo kako nas se na dove odaziva. Kad ta veza ojača, primijetit ćeš kako ti sve drugo u životu postaje svjetlije, ljepše, drugačije. Kad je veza sa Allahom jaka, svaka druga veza može da bude uspostavljena. Kad je veza sa Allahom slaba, svaka druga veza, koliko god čovjek pokušavao da uspostavi, ima neki nedostatak, ima neki problem, prekid negdje ima. Onaj ko nije sa Allahom, ne može biti istinski sa njegovim stvorenjima. Može biti interesno, može biti radi reda, može biti formalno, ali da im pruži ljubav, da im pruži poštovanje, da im pruži svjetlo vjere, da im pruži ono što osjeća kroz svoju vjeru, to ne može osim onaj koji se istinski vezu za Allaha Đelešanu. I zato nas ovaj hadis uči da zaista budemo od ljudi edeba prema namazu. A čovjek će stići na jedan rekat, i to je važno sa fikske strane, evo da naglasimo, čovjek će stići, računa se da je stigao klanjač na namaz, odnosno da je stigao na jedan rekat onoga trenutka ako je stigao do povratka sa rukua imama. Dok imam se nalazi na ruku, još uvijek je moguće stići na taj rekat. Kada imam krene da govori Semi Allahu limen hamide sa onim sinom, da tako kažem, već počinje novi rekat. I u tom trenutku, ko nije stigao do tog momenta, do riječi Semi Allahu limen hamide, on se smatra da je zakasnio na taj rekat i naravno može da nadoknadi da te rekate koje je propustio, on će svakako njih da nakon što preda imam selam, da ustane da te rekate da naklanja. To je jedna dimenzija ovoga hadisa. Ja bih volio ovdje samo još da kažem važnu stvar. Poslanik alejhi selam ovdje posjeća na namaz da dolazi sa smirenošću. Ova riječ sekinet je riječ koja nam tako potrebna danas. U našim kućama nam je potrebna smirenost. Smirenost nam je potrebna u našim međuljudskim relacijama, poslovnim relacijama. Smirenost nam je potrebna na društvenim mrežama, da odmah ne kažemo sve što pomislimo. Smirenost nam je potrebna u saobraćaju. Smirenost nam je potrebna u radu sa našom čeljadi, sa našom djecom. Smirenost nam je potrebna u radu sa našim starijima koji su možda već bolesni, koji su tromi, koji su spori, ali treba smireno da budemo, da ih možemo polako pohizmeti. Dakle, smirenost je jedna nevjerovatna vrlina koja odlikuje, kaže nauka, svakog onoga koji uspjeh neki postigne. Kažu, nemoguće je da neko uspjeh neki ostvari ako nije bio smiren.
Jer je mnogo izazova koji dolaze na čovjeka. I ako nije naučio da bude smiren, da spusti emocije, da svoj ego stavi pod noge, da sputa svoj nefs, da nekada i neku strelicu od ljudi primi na smiren način, takav ne može raditi sa ljudima, takav ne može da uspije u životu. Jer strelice životne iskušenja će uvijek bivati veći. Samo je pitanje da li ih mi znamo dočekati na pravi način. Insan se u vjeru odgaja kroz tu smirenost, da postigne smirenost i da to bude njegov način života. To, ta riječ se kinet. I to je jedan od pet pojmova koji dolazi samo sa nebesa. Kao što je ljubav, kao što je zadovoljstvo, kao što je nafaka, kao što je oprost i smirenost. Samo od Allaha može da dođe. Samo gospodar može da nadahne insana smiren da bude. A smirenost dolazi shodno stanju naših srca. Kaže Allah u Kur'anu: fa'alima ma fi qulubihim fanzala as-sakinata alayhim. Allah je znao šta je u srcima ashaba, pa je smirenost na njih spustio. Shodno stanju naših srca biće smirenost. Shodno stanju naših srca biće bereketa. Shodno stanju naših srca biće ljubavi. Shodno stanju naših srca biće oprosta i dobrote prema drugima. Biće zadovoljstva u nama samima. A to je ono na što mi možemo da utječemo. Čovjek ne može da utječe na nafaku, Allah mu odredio tu, ali može da utječe na bereket. U smislu, da li će ono što mu Allah je odredio biti nešto u čemu će imati bereketa? Da li će on biti dovoljan? Da li će biti zadovoljan sa tim? Kako utječemo na to? Tako što čistimo svoje srce. Što je srce čišće i svjesnije Allaha, veća je smirenost, veći je bereket, veće je zadovoljstvo i sve ono za čim današnji savremeni čovjek žudi. I zato ovdje ovaj posebno pojam: unesimo smirenost u svoje kuće, unijećemo zadovoljstvo, unijećemo bereket. A kako ćemo doći do te smirenosti? Preispitajmo svoja srca. To ne dolazi onako. Neće se vatra u nekoj kući, neće se haos u nekome domu onako sam od sebe ukloniti. Nego se mora jedna i druga strana, i muž i supruga, i roditelji i djeca, i komšije i prijatelji, svi se moraju uključiti da daju dio sebe i da dio sebe pod noge stave da bi došlo do te smirenosti. Zato se insan bori. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam da je jedna od najvrednijih stvari, najtežih stvari na sudnjem danu, na vagi dobrih djela, ona šaka srdžbe koju je neko suzbio i nije je usmjerio prema drugome čovjeku, nego je u sebi kazao: ja ću se smiriti Allaha radi. To je jedna od najtežih stvari. Wal kazimin al ghaiza, kaže gospodar, oni koji sprečavaju svoju srdžbu su od onih kojima je Allah zadovoljan. Oni su, to su oni koji su Allaha svjesni. To nije lako, ali to je golemo kod gospodara. I ovaj hadis nas podsjeća, namaz je zapravo slika kakav vjernik treba da bude van namaza. Da bude smiren, da bude dostojanstven, da njegov korak bude umjeren, da bude odmjeren, da bude u safu, da budu zajedno, da budu organizirani, da to lijepo izgleda, da ono što je propustio da nadoknadi, ako je potrebno. I ovaj nas također hadis podsjeća ovdje, daje nam nadu. Mnogo je oni koji su propustili u svome životu mnogo namaza. Neko zakasni, znate, na rekat, prvi i drugi rekat. Ali imate ljudi koji su zakasnili 20, 30 godina, nisu namaz klanjali. I za takve ljude ima nade. Poslanik alejhi salatu vesselam nam ovdje daje vrata milosti kao da nam se otvaraju. Što ste propustili, to ćete nadoknaditi, to možete nadopuniti. Insan koji je namaze propuštao, može da čineći Allahu prije svega oprost, činjeći dobra djela, klanjajući na filu i nastojeći da što više dobra uradi, on se vraća gospodaru svih svjetova. Klanja što više na file, nije ti da te namaze nadoknadi. Allahu milost je široka i golema. Spominje se u jednoj predaji da jedan čovjek iz Benu Israila 20 godina Allaha obožavao. A onda nakon 20 godina se udalje od gospodara. Loše društvo, životne okolnosti, udaljio se od gospodara svih svjetova. I nakon toga on se udalje od gospodara i primijetio je sjede u svojoj bradi kada je već došao u pozne godine života. I onda u jednom trenutku kazao: gospodaru moj, ja sam tebi bio blizak, ja sam znao za tebe, ali sam se udalje od tebe. Allah, ima li nade za mene? Ima li nade za mene? Ima li nade za onoga koji klanjao nije namaz? Ima li nade za onoga koji propustio ne samo rekat, dva, nego propustio 20 godina možda Allahu na sežu da padne? Pa se u ovoj predaji spominje da je usnio san jedne noći u kojemu se kaže: ahbebtena fa ahbebnak, volio si ti nas i mi smo voljeli tebe. Teraktena wa terakna, kaže, ti si nas napustio pa smo te mi pustili da ideš. Asajtena fa amhelnak, griješio si prema nama, ali smo ti mi kaznu odgađali, nismo te, kaže, uzvišeni kažnjavali. Wala ir rađate ilajna leqabilnak, ako nam se vratiš, mi ćemo te primiti u okrilje svoje. Allahova milost je veća i nezamisliva za nas, za bilo kojeg čovjeka. Samo je važno stati u red za tu milost. A namaz je naše stajanje u red za tu milost. I zato, braćo i sestre, posebna poruka onima koji možda naklanjavaju namaz u smislu da ne stignu na vrijeme u džemat. A i poruka onima koji nisu klanjali redovno. Poruka onima koji ne klanju nikako namaz. Čuvajmo, braćo i sestre, svoje namaze.
Čuvajmo svoje namaze. To je stub naše vjere. To je prvo za što će nas Allah pitati. To je djelo koje ako bude ispravno, sve ćemo ostalo lako uz Božju pomoć da ispravno činimo. Ali ako namaz ne bude ispravan, ako ne bude bio čvrst, stabilan i utemeljen, ako ne bude bio prisutan kao redovan način života, svako drugo djelo će biti upitno kako ćemo ga dovesti do kraja. Kome namaz bude dobar, bit će mu dobra ostala djela. Braćo i sestre, namaz trebamo čuvati. Ovaj nas hadis uči da je onaj koji klanja i čuva namaz dostojanstven. Ima jedan hadis kod imama Ahmeda se bilježi, jedan hadis koji nas budi iz gafleta, iz nemara i poziva nas sa njim, poslanik alejhi salatu vesselam, da budemo ozbiljni odnosu prema namazu. I ovo mi je posebna poruka onima koji namaz ne čuvaju, onima koji klanjaju ponekad, onima koji su u situaciji da naklanjavaju namaz. Hvala Allahu, vrata nade su otvorena, dok god insan živi. Ali važno da mi pokažemo ozbiljan odnos prema tome. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji ostavlja namaz. Po mišljenju većine učenjaka, onaj koji ostavlja namaz, a zna da je obaveza, on je veliki grešnik. Međutim, onaj koji ostavlja namaz, a vjeruje da ne mora da se klanja, po mišljenju svih učenjaka, on izlazi iz vjere. Jer on negira kuranski tekst. Kad bi neko kazao ne mora se klanjati, on je direktno se suprotstavio ajetu u Kur'anu gdje Allah na više desetina mjesta naređuje namaz. Robe Boži, zar ti imaš hrabrosti suprotstaviti se vladaru nebesa i zemlji? On ti naredio to, od tebe traži samo malo u toku dana. I neko ima hrabrosti da kaže, ne samo neću da klanjam, nego ne treba se to. To nije gospodar naredio. To je ozbiljna stvar, braćo i sestre. To je ozbiljan propust u srcu jednog insana. I zato kaže poslanik alejhi salatu vesselam, onaj koji propušta namaz i vjeruje da ne treba da se klanja, bit će proživljen u društvu četvorce ljudi, u društvu faraona, u društvu Hamana, u društvu Karuna i u društvu Ubej ibn Halefa. Faraon je veliki silnik, najveći silnik u historiji čovječanstva. Njega je vlast odvratila od namaza i sila njegova. Haman je njegov bio poslušnik, njegov vezir, njega je posao odvratio od namaza. Karun je bio bogataš, tajkun toga vremena, u vrijeme faraona, kojeg je imetak i biznis i posao odvratio od namaza. A Ubej ibn Halef je bio, braćo i sestre, jedini čovjek kojeg je lično ubio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu. I zato kažu učenjaci da je najgori, navodi se u jednoj predaji, da je najgori čovjek onaj koji ubije poslanika nekog ili kojeg poslanik ubije. To je jedan od najgorih statusa kojeg neko može da ima kod gospodara. Da ubija poslanike Božije ili da ga Božji poslanik ubije. Onaj koji ne čuva namaz i još ako smatra da ne mora da se klanja namaz, sebe izlaže velikoj opasnosti. Da bude proživljen u društvu ljudi koji su bili silnici, moćnici, kojima je dunjaluk bio najveća briga, kojima je imetak bio najveća briga, kojima je posao bio najveća briga, da bude u društvu oni koji lično Muhammed alejselatu vesselam svojom rukom lišio života zato što su toliko pretjerali svoju oholost i svoju sili i gordosti. I zbog toga, draga moja braća, poštovani sestre, dragi prijatelji našeg mešćida, sva priča o našim dušmanima staje kad znamo za naše slabosti. A naše slabosti ne možemo liječiti ako ne ojačamo vezu sa Allahom Dželešanu. Odgajaj sebe da ti je namaz najvažniji i najljepši dio tvoga dana. Odgaja svoje dijete da namaz mora da klanja, da čuva. Pošalji ga u mektev kod svoga imama. Nauči ga kuranskim surama. To je najveće ulaganje koje možeš da imaš u svoje dijete. Lijepo je da mu ostaviš i sprat kuće, lijepo je da mu ostaviš i stan, lijepo je da mu nađeš i posao kad završi fakultet. To su sve vrijedne stvari, nisu beznačajne, mi ih ne negiramo. Ali najvrednije je da mu ostaviš svijest o Allahu, vjeru u gospodara svih svjetova. Jer ako ne bude neko čuvao namaz, takav je slab iznutra. On je poput ruševine koja samo što se nije srušila. Kome veza sa Allahom bude slaba, a namaz je mjerilo te veze, svaka druga veza mu je slaba. On je izložio sebe da ga dušmani mogu da napadnu, da ga pogaze, da ga unište, da dušmani rade sa njim što hoće, da se igraju sa njegovim dostojanstvom. Braćo i sestre, čuvajmo svoje dostojanstvo, čuvajmo svoju vjeru, čuvajmo svoj narod i svoj identitet tako što ćemo čuvati vezu sa Allahom Dželešanuhu. Ja molim gospodara svih svjetova da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Molim Allah da ojača nam našu vezu sa njim, da gospodar nam da snage da čuvamo svoje namaze, da onaj ko ne klanja smogne snage da klanja, da onaj ko ne klanja redovno, klanja redovno, da onaj koji propušta, da ne propušta namaz, a i onaj koji klanja redovno, da podigne svoj nivo svijesti o gospodaru, jer niko od nas nije toliko dobar da ne može biti bolji. Molim Allah da nas ujedini na putu dobra i da on bude zadovoljan sa nama na danu kada ni metak ni sinov neće koristiti. Amin ya rabbel alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha. Al